Kad budete vidjeli snimak pijenog derneka i čuli šta pevaju mladi ljudi u nekoj kafani u Republici Srpskoj, bit će vam jasna sva tragičnost kleronacionalističke i šovinističke vlasti Aleksandra Vučića i Milorada Dodika. Čujte tu imbecilnost od koje se kosa diže na glavi. Srpski Bosanac Vučić i bosanski Srbin Dodik ne dozvoljavaju, dakle, da mir zavlada ovim prostorima, već svakodnevno generišu nove sukobe i zatežu odnose u regionu do pucanja. Ako samo letimično pogledaju u retrovizor života od raspada Jugoslavije, i političkim laicima će postati jasno o kakvim se kameleonima radi. Dodik je prošao put od liberala i žestokog protivnika ratnih zločinaca Karadžića i Mladića do njihovih obožavatelja i pretvaranja tih zlikovaca u heroje nacije. S druge strane, Vučić kao srpski kralj sunce, ili ti Luj XIV, poznat po krilatici država to sam ja, u vreme Dodikovog liberalizma pretio je da će ubiti 100 muslimana za jednog Srbina, da bi, kad je uzurpirao svu vlast, otišao u Srebrenicu na poklonjenje žrtvama, iako njegova vlast i dalje negira genocidni karakter tog najvećeg zločina u Evropi posle Drugog svjetskog rata.